Italija će nastojati da se što pre otvore poglavlja u pristupnim pregovorima sa Srbijom, izjavio je u ponedeljak predsjednik Italije Sergio Mattarella posle sastanka sa predsjednikom Srbije Tomislavom Nikolićem u Beogradu i istakao da je to u interesu Evropske unije. Mattarella je ocenio da je nastavak pregovora Evropske unije sa Srbijom važan i za održavanje stabilnosti na Balkanu. Nikolić je rekao da je Italija jedan od 3 najveća investitora u srpsku privredu i da Srbija ceni italijansku podršku na putu ka Evropskoj uniji. Mi smo ubeđeni da najveće italijanske investicije, poput fabrike Fiat u Kragujevcu, Benetton u Nišu, Calcedonia u Subotici ili Golden Lady u Valjevu, kao i pozitivna iskustva ostvarena kroz njihovo poslovanje u Srbiji, predstavljaju odličnu osnovu za dalje unapređenje naše ekonomske saradnje, koja je samo tokom prošle godine iznosila čak 4 milijarde evra. Posle sastanka sa Nikolićem, italijanski predsjednik razgovarao i sa premijerom Srbije Aleksandrom Vučićem.